U trenutku kada se čitav obrazovni sistem suočava sa promenom paradigme, sa jednim izazovom koje je donela kriza, smatram da je priznanje najbolji edukator Srbije koje dodeljuje Udruženje Živojin Mišić ovog puta jedna jako velika odgovornost. Ono čini ne samo da u ovim novim okolnostima ponovo preispitujemo svoj rad, mogućnosti kako nastavu možemo učiniti u ovim novim situacijama zanimljivom, kreativnom, podsticajnom za naše učenike, je izuzetno važna i bitna. Ovo priznanje je jedna divna priča o zajednici. Mi kao nastavnici ne smemo zaboraviti na značaj zajednice koju mi formiramo sa svojim učenicima, sa roditeljima, sa kolegama, sa drugim institucijama i ovim sada udruženjem. Ovo je osnaživanje i jačanje takve jedne zajednice. Prilika da u društvu motivisanih, inspirisanih ljudi stvorimo jedno stvaralačko i podsticajno okruženje za učenike i pomognemo u kreiranju slobodnih, kreativnih ljudi koji misle na svoj način.